tamo nema nikakvih tabela, nisam video neke rezultate koji su tabelarno poređeni. Ti očekuješ da on napravi tabele ili šta? To što da ješ. Slobodno radiš, da držiš ravno težu. 3, 4, ispravi lakat. 5, kukuni za nazad, ide. Ajmo kamer. 1, 2, 3, odigli to desno stopo. 4, odigli sve prste. 5, 6, malo to, 7. Još tu da mi idem. Sergija, vrat, ne pitati za vanje, što ti? Odgovorimo slobodno. Ali koji si stavio ovo? Whatsapp? They need place for the bus, you see? This is the place for the bus. Martin. Dođo, vidje, pobjedi. Živjela Srbija!
Neka bi molitvama svih srpskih svetitelja i molitvom Svetoga kralja Milutina, našeg zaštitnika, daro vam dobro zdravlje i dug život. Svaki blagoslov od Gospoda i Boga i spasa našeg Isusa Hrista neka bude sa vama. Amin. Poštovani sunarodnici, u ime Fudbalskog saveza Srbije, stručnog štaba i svih igrača naše reprezentacije, želim da vam se zahvalim na ovom lepom prijemu. Veliko je zadovoljstvo videti u ovoj dalekoj zemlji jednu organizovanu srpsku zajednicu koja se okuplja oko naše crkve, koja je kroz istoriju uvek bila centar okupljanja srpskih naroda, srpskog naroda i centar naše duhovnosti. Mi smo na putu do Novog Zelanda prošli mnoge teške utakmice, ovi momci su pokazali da imaju i kvalitet i karakter i ovde u ovom svetom hramu vam obećavamo da ćemo učiniti sve što je do nas da dodatno obradujemo i ovu zajednicu ovde i ceo srpski narod. Jel imamo šuškavce u Poseti?
Još vidim, mislim da si juče sam bacio jedan. Ja sam bacio, ali sam uzao. Čini mi se da, da ste dobro raspoloženi. Da polako se, ne samo polako, nego da smo se već dobro adaptirali na novo vreme ovdje. Da, evo, podigni glavu malo, samo da ti nije glava dobro krila ti kipca tako kad skočiš. Šire malo, nemaj. Onda ti bude me opušte na gubu, samo malo. Sve što što? Ispravo glavu, da ta glava se duže tu kipa. Da. Je sve. Samo leđe, biceps. Samo biđu. Hvala vam. Samo. Da napred, da postavljamo. Da se, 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 da